U Novom Pazaru uspješno je održana još jedna akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Prikupljene su 63 jedinice tečnosti koje život znači. Na akciju se odazvalo 79 građana, ali zbog medicinskih i drugih razloga svi oni nisu mogli dati krv. Poslednje tri akcije dobrovoljnog davanja krvi pokazali su zbog čega je Novi Pazar poznat po humanosti i dobročinstvu. Ovog utorka prikupljeno je 63 jedinice krvi od 79 zainteresovanih građana Novog Pazara. Među davaocima su bili i oni dugogodišnji. Ajde da nam kažete koji put po redu? 46. I koja vam je motivacija? Zašto daje? Osjećam se bolje. Zbog čega ljudi bi trebalo da počnu da daju? Pa da... za zdravlje, da nekoga me živo spasi, da ja se osjećam ko pile kadavkar. Naredna akcija biće održana za 14 dana. Iz Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Novi Pazar apeluju pre svega na mlade da se odazovu ovim akcijama i pomognu onima kojima je krv neophodna.